uoči praznika rođenja Gospoda i Spasa našeg Isusa Hrista 6. januara po novom, a 24. decembra po starom kalendaru, Pravoslavna crkva slavi svetu prepodobnu mučenicu Evgeniju. Današnji praznik u našem narodu je poznat kao Badnji dan. Dođe negda Marija u Vitlejem da se popiše sa starcem Josifom, jer behu od semena Davidovog, noseći u sebi besemeno začetoga, i nasta vreme rađanja, i ne bi ni jedno mesto u gostionici, no kao krasna palata, pećina se carici pokaza. Hristos se rađa, da vaskrsne, ranije pali lik ljudski. U svim pravoslavnim domovima danas od ranog jutra vlada svečana predpraznična atmosfera. Priprema se za praznik koji je dan radosti, u kojem smo i mi istinski učesnici velike tajne Hristovog rođenja, dolaska njegovog sa neba na zemlju, da bi pali čovek bio uzdignut sa zemlje na nebo. Drevni običaj u našim krajevima je da na Badnji dan domaćin kuće rano ujutro brižljivo odabere i poseče hrastovo drvo ili granu i donese je u kuću. U gradovima se badnjak donosi iz crkve, gde ga sveštenik daruje vernicima posle bogosluženja. To drvo, badnjak, simboliše Hrista koji ulazi u naše domove da prosvetli umove svetlošću i ogreje srca ljubavlju. Hristos, Sin Božiji i Car ljubavi, ovaplotio se da svojom večnom mladošću podmladi svet, da svojom neizmernom ljubavlju, poput varnica naloženog badnjaka, zagreje hladna srca i da plamenom svetog evanđelja osvetli rod naš. Slama koja se na Badnje veče unosi u kuću podsjeća nas na onu noć kada se Gospod rodio i kada ga je prečista Bogomajka položila u jasle. Tamjan kojim kadimo kuću, kao i drugi darovi koji se stavljaju po slami, podsjećaju nas na tamjan, zlato i smirnu, koje su novorođenom Hristu poklonili mudraci sa istoka. Na Badnje veče trpeza je posna i za njom se okupljaju svi članovi porodice. Iščekujući praznik Hristovog rođenja, porodica uživa u prazničnim običajima, osjećajući kako se ljubav Božja izliva na sve prisutne. Običaj je da se u ovom danu mire oni koji su se tokom godine zavadili, jer je mir Božiji iznad svih ljudskih podela. Na Badnji dan se u hramovima služi sveta liturgija, a uveče praznično bdenije. Djeva danas ide, da u pećini neizrečeno rodi prevečno slovo. Veseli se, vaseljeno, čuvši to, i proslavi sa anđelima i pastirima prevečnoga Boga, koji je želeo da nam se javi kao malo dete.